jednim dubicom. Dobro, veselje, slavlje danas, evo, iščekujemo to, iščekujemo jednu veliku, veliku borbu koja je se dugo pričalo. Šta ćemo vam mi ako nije imate? Od Lasija, pa do Mrkonjića, svi jedina znaju Kačalića, znaju li... A možemo li pozdraviti prva dama koja je uvela bika danas, Senida Lopo, suprga Đerije Lopi. Ko da ga navodu vodi, Senida? Tako mi nešto mirno. Lagano ide, Zečo. Tri dana ja i Kike. On sudija, ja galanđija. Ivića sa TK kantona. Ajmo, terane! Ajmo, stari! Neka ga, neka ga! Banovići, Banovići! Da čujem navijače Banovića i TK kantona! A čujem tabore, Đelena Lope, ovdje sa moje nove strane! Što se Edin Dubica smije i što ova brzo borba završi. Idemo dalje, oslobodimo Redinu, gotovo je, gotovo je, gotovo je, gotovo je. Ljupati ove čaki, ej, daj ove čaki, Rida. Idemo, idemo, i sa sljedećom borbom, sedmom borbom, Lugo Iske Poljče, Zešu, Brzike Nijasa. Može, može, uhvatit će oni, nešto će to momci, lako. Ma ne da tamo. Kaže Azemi, pozdravi, pozovi, najavi i kaži da smo sutra u Park Areni da ispratimo ovu 2023. godinu. Dođenu! Bošna kod Josipa Biletića, Park Arena, vidite.